U okviru kompleksa otvorenih bazena u Bečeju trenutno se sprovode radovi na sanaciji bebi bazena sa geotermalnom vodom. Investiciju vrednu 1,2 miliona dinara finansira Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu. Do kraja ove nedelje bazen će biti rekonstruisan i spreman za predstojeću kupališnu sezonu, kazao je direktor Ustanove za sportsku i kulturnu aktivnost omladine Đorđe Predin Badža, Čaba Andruško. Radovi obuhvataju potpuno uklanjanje starih keramičkih pločica koje su već dotrajale zato što nisu adekvatno zalepljene, odnosno ti prethodni radovi nisu obavljeni na pravi način. Postavlja se potpuno nova hidroizolacija, potpuno nove ploče i rubne ploče ćemo zameniti, tako da već sada se vidi ogromna razlika u odnosu na prethodno stanje i ja mislim da će to doprineti malo većem broju gostiju. Pripreme za početak kupališne sezone uveliko su u toku, a sportski centar ima pomoć učenika srednjih škola koji su angažovani na uređenju prostora kupališnog kompleksa. Sezona kupanja na otvorenim bazenima u Bečeju trebalo bi da počne 10. juna i tog dana ulaz će za sve posetioce biti besplatan. Morali smo da uvedemo jednu nepopularnu meru i tiče se povećanja cene ulaznica. Od prošlogodišnje 200, sad smo ove godine podigli na 250. A sve ostale ulaznice, isto kao i prošle godine, imaju neki popust. Tu imamo porodične ulaznice za 4 osobe 750 dinara, ulaznice od 35 ulaza koštaju 5000 dinara, od 18 ulaza 2800, a od 10 ulaza 2200 dinara. U vezi sa spasiocima moram kratko da se okrenem i na prošlu godinu, kad je na svim kupalištima na nivou države bio problem pitanje spasilaca, zato što zbog korona situacije koja je još trajala nisu organizovane adekvatne pripreme, odnosno kursevi za spasioce. Za razliku od ove godine kada se to organizuje, mi smo stupili u kontakt sa predstavnicima Crvenog krsta i u saradnji sa njima već smo krenuli teorijsku i praktičnu obuku da obavljamo sa spasiocima koji su se javili kod nas u kancelarije. Za ovu godinu planirano 10 spasilaca, s tim što imamo od redova naših zaposlenih 2 spasilaca, tako da ukupno ćemo imati 20 osposobljenih spasilaca. Ja mislim da će taj broj biti dovoljan da pokrijemo celu sezonu. U prethodnih godinu i po dana u sportski centar je uloženo više od 8,6 miliona dinara, kazao je direktor Čaba Andruško i dodao da je ustanova konkurisala za rekonstrukciju još jednog bazena na otvorenom sa geotermalnom vodom. Reč je o srednjem bazenu koji se nalazi bliže Jodnoj banji. Opširnije o realizovanim investicijama, aktivnostima i planovima sportskog centra saznajte u emisiji Bečejski ugao večeras od 20 časova.